Postanje, narod, zemlja i ja. Tako se večeras pred našim očima rađa svest o pesmi. Našoj školi u čast. Iščupam tri čudotvorne dlake iz trouglaste glave. Daj da ti štapom dodirnem zvezdu na čelu i kamen na srcu i levo i desno. Nasobe svetlosti, radost neće biti oku koje vidi Božim tvorenicu. Tako i duša svaka bez pismena ne vidi Božija zakona dobro. Zakona knjižnog, duhovnog zakona. A drugu pak priču, mudru veoma da govorimo. Kao semenu koje pada na njivu, tako na srcima ljudskim, treba dažda Božija od pismena, da uzraste plod Božji i više. Ko može priče sve reći, koji izobličavaju bez knjiga narode? Mi ako jezike sve ume govoriti, ne može iskazati nemoć ovih naroda. Uostalo, svoju priču da iznesem. Mnogo uma u maloj reči kazujući, jer nagi svi su bez knjiga